Ministarstvo odbrane poziva sve zainteresovane mladiće i devojke, rođeni između 1. januara 1992. i 31. decembra 2003. godine, da se prijave za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem. Prijavu za dobrovoljno služenje vojnog roka i vojno stručno osposobljavanje za rezervne oficire moguće je podneti u svim filijalama Pošte Srbije, na portalu e-uprave kao i u centrima Ministarstva odbrane, nekadašnjim vojnim odsecima. Pored pojednostavljene procedure prijavljivanja, buduće vojnike očekuje mesečna naknada u iznosu od oko 38.000 dinara, kao i mogućnost da posle odsluženog vojnog roka odmah postanu profesionalni pripadnici Vojske Srbije. Detaljne informacije u vezi sa uslovima i postupkom prijavljivanja za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem u Vojsci Srbije u 2022. godini zainteresovani kandidati mogu da dobiju u centrima Ministarstva odbrane u svojim opštinama.